Trijumfom ekipe Mala fabrika ukusa okončan je novogodišnji turnir u malom fudbalu u Čajetini. Četvorodnevni sportski događaj obeležen je dobrom posjetom i lepim utakmicama sa igračima iz Čajetine i okruženja. Ove godine se u Čajetinskoj dvorani nadmetalo 15 ekipa koje su raspoređene u 4 grupe. Prva 3 dana se razigravalo po grupama, među 8 najboljih nisu ušli timovi Vendom i Pako, Drvo će pobediti, Emas Dizajn, Čorbini sinovi, TRK Zlatibor, Panorama i Mojkovac. U četvrtfinalu je viđen derbi u kojem je Mala fabrika ukusa pobedila ekipu TIK Zlatibor sa 6-2. In Park je pobedio Kafanu kod Loja sa 5-4, Negovanović Studio je savladao ekipu Mutne glave sa 7-4, a GMG Gradnja iz Nove Varoši je bila bolja od ekipe Letnja liga Marko Prijović sa 5-1. Najviše čajetinskih igrača bilo je u ekipi In Park, a ovaj tim je na kraju zauzeo 4. mesto. 3. mesto osvojila je GMG Gradnja, 2. mesto je pripalo užičkom timu Negovanović Studio, a u posljednja 2 meča dominantna je bila ekipa Mala fabrika ukusa, sastavljena od nekoliko igrača kluba malog fudbala Namenska iz Lučana, pojačana Čajetincem Radom Glišovićem. Pre svega preteška grupa, 3 vrhunske ekipe u istoj grupi, gde do zadnjeg dana nismo znali ko će proći grupu. Odlučivali su nijanse, prvo su mislili da ćemo biti prvi, međutim nešto se ispostavilo loše i onda smo prošli kao drugi. Samim tim smo imali preteško četvrtfinale, možda i najteže na ovom turniru, najteža utakmica protiv ekipa Ivenice koja je prošlogodišnji, mislim, polufinalista, jedna ozbiljna ekipa, tako da smo uspjeli to da prebrodimo, kasnije je bilo malo lakše i evo došli smo do trofeja i osvojili smo. Sve 3 pojedinačne nagrade otišle su u ruke futsalera iz pobjedničkog tima. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Nikola Rakić, najbolji strelac sa 12 golova bio je Bojan Ivanović, a najbolji golman Stevo Varagić. Osvajači individualnih priznanja dobili su na poklon dresove promotera turnira Darka Brašanca, Bogdana Planića, Nikole Čumića i Dragana Rosića. Svi smo igrali zajedno, svi igramo u Namenskoj, dole u Lučanima, nas 3, 4, to jest i golman isto brani u Namenskoj, dobra smo ekipa, uigrani smo i što se i pokazalo, videlo se da smo stvarno dobro odigrali ovo i ispostavilo se da smo jedna najbolja ekipa, zasluženo. Organizacija je dobra, publika baš prati dosta ovaj turnir. Godinama sam igrao ovdje, ali ovo je prvi put da sam osvojio. Ovo je zasluga cijele ekipe, pred svega. U revijalnom delu završnog dana turnira utakmice su odigrale 2 generacije fudbalskog kluba Čajetina, kao i veterani Zlatibora i Kremana, a finale su zajednički ispratili Milovan Rajevac i Vladimir Petrović Pižon. Organizatori turnira su Sportski savez Čajetine, klub malog fudbala Zlatibor, turističko-rekreativni kompleks Zlatibor i opština Čajetina uz pomoć pokrovitelja. Posle finala uručena su specijalna priznanja i zahvalnice svima koji su pomogli turnir, uključujući i najstarijeg posjetioca Radišu Velanca koji je ispratio sva 4 dana turnira.